gledate Direktno sa Senadom Pećaninom. Poštovani gledalci, dobroveče. Vi pratite Direktno, a i u večerašnjoj emisiji se bavimo kompletnom paralizom vlasti. Činjenicom da nakon 3 mjeseca od posljednjih parlamentarnih izbora, vlasti na državnom kao i na entitetskim nivoima još uvijek nisu formirane. Čitani portal 24 sata info je prije nekoliko dana postavio na svojoj stranici jedan brojčanik ili sat koji odbrojava dane, sate, minute i sekunde koje su protekli od održavanja posljednjih parlamentarnih izbora. Evo, do ovog trenutka, kao što nadam se možete da vidite i vi, prošlo je tačno 109 dana, 2 sata, 37 minuta i evo 40 sekundi. Tema večerašnje emisije je, uslovno rečeno, pod naslovom ko je kriv što u Bosni i Hercegovini još uvijek nije.